U sredu će se preko Srbije premeštati ova oblačnost koja je stigla sa severozapada. Već u prepodnevnim satima na severu Srbije očekuje se razvedravanje, a do večeri razvedriće se i na krajnjem jugoistoku jer oblaci odlaze dalje na istok. Na temperaturnoj mapi vidimo da sa oblačnošću stiže i hladniji vazduh u naše krajeve i ispušta temperaturu u sredu za 6 do 8 stepeni, pa će sreda biti i najsvežiji dan ove sedmice. Već u večernjim satima ponovo se uspostavlja jugozapadno strujanje, pa će u četvrtka temperatura ponovo biti oko 20. 20. podeljka. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u sredu u Srbiji povremeno kiša. Na severozapadu već ujutru prestanak padavina i postepeno razvedravanje, a do kraja dana bez kišonosnih oblaka i u ostalim predelima. Jutarnja temperatura od 7 do 13 stepeni, a najviša dnevna od 13 do 17. U Negotinskoj krajini vetrovito.